Gospodin Marko Kovačić, postupajući državnom tužiocu, izni odbranu, a po osnovu krivične prijave koja je podnijeta protiv njega zbog sumnje da je počinio krivično djelo povreda ugleda Crne Gore. On je tužiocu, u navodima odbrane, negirao izvršenje krivičnog djela za koje se sumnjiči i dao odbranu kojom je u potpunosti objasnio sve ono što je bitno za predmetni događaj, za položaj njegovih ruku i prstiju na tom događaju u trenutku intoniranja državne himne. Smatram da postupajući državni tužilac na bazi onoga što je danas čuo od gospodina Kovačevića, na bazi onih materijalnih dokaza koji su danas dostavljeni, na bazi saznanja koja ima u ovom predmetu koji je ovim povodom formirana, prije svega na bazi njegovog dugogodišnjeg rada i postupanja kao državnog tužioca, već danas donijeti odluku i odbaciti krivičnu prijavu u ovoj pravnoj stvari. Ovo zbog toga što u konkretnom slučaju nema protivzakonitosti, odnosno protivpravnosti, ne postoji radnje izvršenja krivičnog djela, ne postoji ni jedan propis koji zabranjuje bilo kome, pa i gospodinu Kovačeviću, da ima takav položaj tijela kakav je imao. I ono što je najočiglednije i najjasnije jeste to što ne postoji umišljaj niti dokaz da je sa umišljajem preduzeo radnju izvršenja krivičnog djela za koje je podnijeta predmetna krivična prijava, a istovremeno nema bilo kog drugog krivičnog djela za koje se gonjenje vrši po službenoj dužnosti. U konkretnom slučaju položaj ruku i prstiju gospodina Kovačića tokom intoniranja državne himne nije delikt, što znači da nema ni jednog krivičnog djela zbog čega ne može biti ni krivično-pravne odgovornosti, nema nikakvog prekršaja, pa samim tim i prekršajne odgovornosti, i nema povrede bilo kog pozitivno-pravnog propisa, pa samim tim ne može biti govora ni o bilo kom vidu građansko-pravne odgovornosti. Postupajući tužilac ima jednostavan i lak zadatak ukoliko želi da pravilno primjenjuje zakonske propise i da postupa profesionalno. Evo, vidjet ćemo da li će u ovom predmetu to biti ili će se desiti ona situacija koja se desila u Višem državnom tužilaštvu kada je u pitanju gospodin Kovačević. Dobro vam je poznato da zbog onoga što je iznio kao svoj stav određenim društvenim temama i pitanjima nešto se slično desilo. Pokrenuta je takva hajka i takvo satanizovanje da je stvoren jedan pritisak da on treba da dokazuje svoju nevinost, iako znači ga zakon tu štiti i njega i sve građane, jer se pretpostavlja nevinost, ali to nije bilo dovoljno Višem državnom tužilaštvu, nego ga je procesuiralo za krivično djelo za koje su znali, morali znati da ne postoji. I u tom sudskom postupku Višem državnom tužilaštvu, odnosno Višem sudu, po toj optužbi Višeg državnog tužilaštva donijeta je oslobađajuća presuda od strane Višeg suda. Apelacioni sud Crne Gore je odbio žalbu Višeg državnog tužilaštva i kad se to desilo, niko se od predstavnika Višeg državnog tužilaštva nije pojavio, ako ne zbog bilo čega, ono zbog građana Crne Gore i javnosti, da objasni kako to da se procesuira neko za nešto što nije krivično djelo, za nešto što po prirodi posla znaju i moraju znati da nije krivično djelo, stvore se ogromni troškovi, zato niko ne odgovara. Bojim se da nešto slično se pokušava i u ovom predmetu. Evo, vidjet ćemo kakva će biti odluka postupajućeg državnog tužioca. Ja vjerujem da će on postupati profesionalno, da će pravilno primijeniti zakonske propise, jer u ovoj situaciji malte ne laička javnost, a kamoli neko ko je tužilac i ko se bavi ovim poslom, zna i mora znati da nema i ne može biti bilo kog krivičnog djela. Dobro znamo da je ovo jedan vid političke hajke koja se vodi protiv gospodina Kovačevića sa ciljem da se utiče na institucije sistema, da oni zloupotrebljavaju svoje položaje. Možda možemo ovdje vidjeti na dijelu onu narodnu izreku: navika je jedna muka, odvika stotinu muka. Na bazi onoga da nam je sve ovo proteklo vrijeme, decenije i godine su pokazale koja i kakva politička ostrašćenost postojala upravo protiv pojedinih, odnosno kod pojedinih službenika policije, nažalost kod pojedinih tužilaca i sudija. To mogu možda i pokazati ovi sudski procesi koji se pokreću protiv pojedinih službenika policije, pojedinih tužilaca i sudija. Uostalom, to pokazuje izvještaj Evropske komisije o stanju pravosuđa u Crnoj Gori, gdje se dugi niz godina crnogorskom pravosuđu dostavljaju negativni izvještaj, gdje crnogorsko pravosuđe ne može dobiti prelaznu ocjenu. Možda i ovaj predmet bude svojevrstan lakmus papir nekoj budućoj Evropskoj komisiji koja će cijeniti ispunjenost uslova u oblasti pravosuđa u Crnoj Gori nakon svih ovih promjena. Evo, vidite šta se dešava u crnogorskom pravosuđu i sve onome što je vezano samo svih ovih godina. Je li očekujete da će danas biti donešeno? Pa, po mom mišljenju, svi su ispunjeni uslovi da se danas donese.